Dobrodošli u BDC Vijesti. Evo pregleda događaja dana. Usvojena lista korisnika pomoći za otklanjanje elementarnih nepogoda, uskoro i isplata. Skupština o zaštiti civilnih žrtava rata. 13. juna kolektivna dženaza za 9 ubijenih civila bošnjačke nacionalnosti. U Brčkom protest slijepih i slabovidih. Prijedlog rezolucije o Srebrenici pred državnim poslanicima. Libija, islamska država, osvojila Sirt i nuklearnu elektranu. Na jutros održanoj sjednici vlade usvojen je konačan spisak korisnika pomoći za otklanjanje i ublažavanje posljedica nastalih elementarnim nepogodama u periodu april-maj i avgust 2014. godine. Isplata će početi u narednih 15 dana. Drugostepena komisija okončala je i treću listu korisnika. Razmotreni su svi prigovori i ovo je spisak onih koji do sada nisu dobili novac namijenjen za ublažavanje posljedica nastalih elementarnim nepogodama. Na ovom spisku se nalazi 188 imena razvrstane po kategorijama. Oni nisu još riješeni, negdje oko 50-ak, nemojte mi vidjeti za tačan broj. Znači, imaju roka 10 dana da završi i još 50 ljudi bi trebalo da se nađe na ovom popisu. To bi bio ukupan iznos, ukupan broj negdje oko 702 do 705. Zavisi, ne mogu na pamet da kažem koliko će ljudi ostvariti pravo. Novac će na računima korisnika biti u narednih 15 dana. Ukupno je za ove namjene obezbiđeno 10.761.800 konvertibilnih maraka, te dodatna 2.870.000 konvertibilnih maraka jednokratne novčane pomoći. Sa kontrolom utroška sredstava počeli su i mnogi problemi. Mi smo sredstva namijenili da ljudi saniraju svoje obiteljske domove, da urede prostor u kome moraju živjeti, da nabavi namještaj, posuđe, garderobu, odnosno ono što im treba u kući. A nismo davali sredstva da se kuće proširuju, da se dižu katovi, da se radi ograda oko kuće, da se nabavljaju motori za traktor, da se obavljaju sahrane, da se neke druge stvari rješavaju, zato mi nismo davali ta sredstva. I dao sam nalog da svi oni koji su nenamjenski utrošili sredstva, da im se obustavi druga tranša. Plan je bio da novi korisnici dobiju cjelokupan iznos sredstava, no gradonačelnik se nije sa tim složio, te je naredio da bude isplaćena polovina, a nakon kontrole utroška i preostali dio novca. Zato što sam pregledom listinga shvatio da poneki ljudi koji se nalaze tamo, možda su oni pravno završili čitavu priču, ali nisu u takvom stadijumu da bi trebali dobiti uopće pomoć. Uvažavajući činjenicu da je određena procedura komisijskog djelovanja, pa onda kontrola nad kontrolama, bilo bi pomalo nezgodno da gradonačelnik autonomno kaže ovaj može, ovaj ne može, jer bi sebe doveo u nezgodnu situaciju, pa sam zato i naredio da se i ovaj puta izdvoji prvo pola sredstava, kada ljudi utroše pola sredstava, da se napravi kontrola da li su u istinu potrošili, jer neki od ovih korisnika neće imati u što potrošiti ova sredstva. Iako je javnost upoznata, potrebno je ponovo naglasiti, dodaju nadležni, da novac neće dobiti oni koji sredstva nisu iskoristili namjenski, a sudeći po rečenom ovakvi slučajeva ima mnogo. Neki su, kako kazaše, naši sagovornici gradili ograde, spratove na kućama, a neki su čak kupovali automobile i motore za traktore. A svi oni koji se pronalaze u ovome, neka budu sigurni da novac neće dobiti, dodaju nadležni. Brčanska skupština, odnosno poslanici parlamentarnih stranaka, danas su na 57. redovnom zasjedanju raspravljali između ostalog oko izmjena i dopuna odluke o zaštiti civilnih žrtava rata. Kako to obično biva u distriktu, jedinstvenih stavova nije bilo ni oko ovog pitanja, no kompromisi zato uvijek postoje. Izmjene odluke koje se odnose na žrtve seksualnog nasilja u proteklom ratu pred poslanike su došle ispred vlade, a gradonačelnik je obrazlažući iste kazao kako je u načelu prevaziđena situacija u kojoj su žrtve obavezne osigurati pravosnažnu sudsku presudu da bi ostvarile pravo kao civilna žrtva rata.
Sada ovom odlukom pokušavamo da kroz jedno posebno povjerenstvo stručnjaka, sudskih vještaka se dokazuju prava, odnosno ostvaruju prava osobe, da ostvari prava osobe koje su civilne žrtve rata. To nije onaj način na koji su neki predlagali, ali je neko kompromisno rješenje koje smo uspjeli postići u vladi da bismo mogli poslati ovu odluku u proceduru. Ideja je isto tako da se po ovoj odluci ostvaruju prava osobama koji žive na prostoru Brčkog distrikta, koji su stanovnici Brčkog distrikta, a da ne bude da se spriječi prelijevanje osoba u Brčkog distrikta radi ostvarivanja ovih prava. Prije početka rasprave klub poslanika SDS-a zatražio je pauzu zbog dodatnih usaglašavanja oko izmjena odluke kako bi, kako kažu, bili sigurni da će biti isključene mogućnosti zloupotreba u ovom segmentu. Prije dorađivanja je bilo moguće da se praktično izjavom nečijom da je civilna žrtva rata te kategorije stekne status, što je nažalost vrlo neobjektivno i što bi bilo predmet potencijalnih zloupotreba sa naravno nesagledivim implikacijama po budžet. Procedura je predviđena odlukom, podešena je tako da ne retraumatizuje žrtve, a da istovremeno objektivizuje status prilikom dokazivanja. Neuvažavanje brojnih primjedbi koje su upućene od strane nevladinog sektora i međunarodne zajednice je ponukalo određeni broj poslanika na rasprave i ukazivanje na činjenicu da bi one samo poboljšale kvalitet odluke, ali i dodatno zaštitile žrtve seksualnog nasilja u proteklom ratu. Primjerice, traženo je da se u odluku uključe mehanizmi koji nisu postojali, poput prijedloga da se zahtjev stranke prihvati pod pretpostavkom da je istinit, a da je teret dokazivanja na organu uprave. Da jednostavno žrtve ponovo kroz upravni postupak ne prolaze sve ono što su prolazile u toku rata, govorimo o žrtvama koji su seksualno zlostavljane i silovane, znači da se teret dokazivanja prebaci na organ uprave i da se uvede načelo šutnje. Znači, šta znači načelo šutnje u upravnom postupku? Da se ostavi određeni rok za koji bi trebao organ uprave da donese rješenje po podnesenom zahtjevu, a ako ne donese u tom roku da se smatra da je zahtjev prihvaćen. Različiti pogledi na ovu odluku uslovljavaju i različite stavove. I ovo pitanje spada u brojna koja ne mogu bez politike i politikanstva. Konferencijom za novinare Udruženje porodica nestalih, nasilno odvedenih i ubijenih Bošnjaka Brčkog distrikta upoznalo je javnost sa aktivnostima povodom održavanja kolektivne dženaze za civilne žrtve rata. 9 civilnih žrtava rata bošnjačke nacionalnosti, ubijenih u periodu od 1992. do 1995. godine, u subotu 13. juna, bit će ukopano na memorijalnom centru u Brčkom. Posmrtni ostaci žrtava trenutno su smješteni u komemorativnom centru u Tuzli. Njihov identitet utvrđen je na osnovu DNK analize, a potvrđen je od strane njihovih porodica. Žrtve su pronađene u pojedinačnim masovnim i sekundarnim grobnicama na lokalitetima Gorice, Gradsko mezari u Brčkom, Sremskoj Mitrovici u Srbiji i Sokocu. Najmlađa žrtva je, koja je spremna sad za ovaj ukop, Nukić Samir, 68. godište, a ubijen je 92. godine, a najstarija je Ibrahimović Ferit, rođen 1930. godine, ubijen 1992. godine. Ukupno 187 civilnih žrtava rata ukopano je na memorijalnom centru u Brčkom, dok su na nekoliko različitih lokacija u Brčkom i izvan ukopane još 102 žrtve. Preko 100 civila još nije pronađeno, a u to se ne ubrajaju žrtve ubijene prilikom rušenja mosta na Savi. U komemorativnom centru nalazi se još 16 kompletnih skeletnih ostataka, za koje do sada nije bilo moguće utvrditi njihov identitet, kako bi se isti ukopali na ovoj dženazi. Pozivamo članove porodica koji do sada nisu pronašli svoje najmilije da se obrate udruženju gdje će dobiti upute što bi trebalo poduzeti kako bi pronašli svoje. U petak 12. juna u 14 sati planiran ispraćaj skeletnih ostataka ispred komemorativnog centra u Tuzli, dok će kolona biti dočekana na platou ispred džamije i vici između 16 sati i 15 minuta i 16 sati i 30 minuta. Nakon toga će uslijediti klanjanje akšam namaza i učenje hatme. 13. juna na dan dženaze planirano je polaganje cvijeća, te će poslije toga uslijediti vjerski dio koji se završava učenjem na kaburu u 14 sati i 15 minuta. Protokol dženaze je dostavljen svim relevantnim institucijama u Brčkom distriktu, u Federaciji Bosni i Hercegovine, znači savjetu ministara, predsjedniku vlade, predsjedniku federacije, zamjenu supervizora za Brčko i gospodinu Insku. Mi očekujemo da će se odazvati građanstvo
u jednom velikom broju. 19. juna planirano je učenje tevhida za civilne žrtve rata u džamiji na Ivicima. U skladu sa svojim ovlaštenjima, gradonačelnik Brčko distrikta donio je odluku o proglašenju 13. juna ove godine danom žalosti u Brčko distriktu. Osim standardnih propisa vezanih za dan žalosti, iz policije napominju i da će istog dana po potrebi ulicama Muderiza Ibrahimbegovića, dijelu ulice Bakije Selimovića, ulici Hivzije i Halila Jerkovića, Osmana Derviševića i Prvomajskoj, kao i u naseljima Meraje i Ivici, dolaziti do privremenih obustava i preusmjeravanja saobraćaja, gdje će učesnici u saobraćaju biti usmjeravani od strane službenika policije. Policija stoga poziva građane da ispoštuju odluku o proglašenju dana žalosti u Brčko distriktu, kao i da se u saobraćaju ponašaju u skladu sa uputama koje daju policijski službenici, te na taj način doprinesu očuvanju dostignutih standarda sigurnosti i tolerancije na prostoru Brčko distrikta. Grupa građana oštećenog vida protestovala je danas ispred vlade i Skupštine Brčko distrikta. Žale se na neravnopravan položaj u društvu i loš odnos vlasti prema ovoj kategoriji stanovništva. Osnovni zahtjev ovih ljudi je povećanje tuđe njege, za koju tvrde da je najniža u državi i iznosi svega 60 maraka. U federaciji je 405 maraka, u RS je 160. Kod nas je u Brčkom 60 maraka 15 godina. Ljudi su apsolutno oglušili na naše zahtjeve, na naše molbe, naše vapaje. Evo sad smo bili pred vijećnicu od pola osam do pola deset. Niko se nije obratio, čak je portić zatvorio vrata ispred nas. Zbog takvog odnosa nadležnih spram njih, ovi ljudi se pitaju od koga da traže pomoć i svoja prava. Ukoliko se ovi nadležni i sama skupština i ovi koji su na visokim funkcijama u vlastima ogluše i ne uvaže te naše zahtjeve što mi zahtijevamo, mi smo se odlučili na jedan korak, ali moramo to teška srca da uradimo, da ćemo štrajkovati glađu i da nećemo odustati. Do kraja idemo, ne pridajemo se, drugog rješenja nema. Šefica odjeljenja za zdravstvo je kazala da je trenutno u postojećem zakonu situacija takva da svi imaju istu tuđu njegu. Međutim, radi se na tome da budu napravljene kategorije po težini oboljenja, što bi svakako utjecalo na iznos tuđe njege i pomoći. Biće urađene znači kategorije gdje su potpuno oduzeto, znači 100% potrebna tuđa njega i pomoć, najviši nivo, pa dolazi niži nivo, kreće se od 120 maraka prva kategorija do 40 maraka donja kategorija. Kako će biti, naravno, od 1.1. će bi se napravila revizija svih lica koja već primaju tuđu njegu i pomoć, da se razvrstaju po kategorijama i naravno prethodno bi moramo uraditi da znamo tačno koje bi to bile implikacije da možemo u budžetu obezbijeti sredstva. Iako nije mogla precizirati kada će tačno krenuti u realizaciju, Nikolić je istakla da će učiniti sve kako bi neophodne procedure bile što prije završene, te zakon bio upućen u skupštinsku proceduru. Na dnevnom redu predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine danas je bio prijedlog rezolucije o genocidu u Srebrenici. Tekstom rezolucije predviđa se da predstavnički dom oda počast svim žrtvama genocida u Srebrenici, kao i svim nevino stradalim žrtvama u Bosni i Hercegovini, te podržava rezoluciju o Srebrenici koju je Evropski parlament usvojio u januaru 2009. godine. Predsjedavajući kluba poslanika Saveza nezavisnih socijaldemokrata u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Staša Košarac izjavio je danas da će poslanici ove stranke glasati protiv rezolucije o genocidu u Srebrenici. Naime, poslanici SNSD-a su napustili sjednicu predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH, ali će se vratiti kada se bude glasalo o ovoj rezoluciji. Zamjenica predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Borjana Krišto dodala je da će ova stranka ostati suzdržana tokom glasanja o rezoluciji o Srebrenici. Ona smatra da je rezolucija o Srebrenici samo dolijevanje ulja na vatru. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Udruženje žrtava i svjedoka genocida i udruženje Pokret Majke Enklave Srebrenica i Žepa podnijelo je krivičnu prijavu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog krivičnog djela izazivanje narodnosne, rasne i vjerske mržnje, razdora ili netrpeljivosti iz krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Udruženje smatraju da je Dodik ovo krivično djelo počinio na način da je u više navrata prilikom javnih istupa sa krajnjom bezobriznošću i bez elementarnog pijeteta omalovažavao žrtve zločina, pri čemu je posebno otvoreno u više navrata
negirao zločin genocida u Srebrenici. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas u Banjoj Luci da će i pored krivične prijave udruženja stradalih u Srebrenici i dalje ponavljati da na tom prostoru nije počinjen genocid tokom proteklog rata. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je na današnjoj sjednici set ekonomsko-reformske agende na čije se donošenje Bosna i Hercegovina obavezala zajedničkom izjavom o evropskoj opredjeljenosti. Sutra bi treba uslijediti potpisivanje za sve razine vlasti jer je riječ o zajedničkom dokumentu, rekao je predsjedavajući vijeća ministara Denis Vizdić. Reforme slijedi u oblasti očuvanja financijske stabilnosti, konsolidacije tekuće potrošnje, smanjenje javnog duga, poboljšanja poslovne klime, povećanja konkurentnosti ekonomije Bosne i Hercegovine te reforma u oblasti javne uprave, rekao je Zvizdić. Predsjednik RS-a Milorad Dodik kazao je kako neće dati suglasnost na reformsku agendu, jer se u tom dokumentu spominju neka pitanja koja nisu sadržana u izjavi o reformama koji su ranije potpisali lideri stranaka. Agenda za nas ne postoji, ja sam predsjednik RS-a i nju predstavljam. Moje suglasnosti za to nema, što god ko mislio, rekao je Dodik u izjavi novinarima u Banjoj Luci. U uredu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini u Sarajevu danas su prezentovani rezultati današnjeg sastanka političkih direktora iz zemalja Upravnog odbora Vijeća za provođenje mira PIK sa rukovodstvom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gdje je razgovarano o predstojećem programu reformi Bosne i Hercegovine. Tokom današnjeg sastanka članovi PIK-a imali su priliku pogledati prezentaciju rukovodstva Vijeća ministara vezanu za prioritete BH vlasti na državnom nivou, istakao je visoki predstavnik Bosne i Hercegovine Valentin Insko. Prema njegovim riječima, sastanak je protekao u dobroj radnoj atmosferi, gdje je usaglašen konsenzus o tome šta se mora uraditi kako bi se Bosna i Hercegovina vratila na pozitivan ekonomski put. Govoreći o današnjem sastanku sa rukovodstvom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, Insko je dodao da je razgovarano o stvaranju rezultata i ponuđenim prilikama koje Bosna i Hercegovina treba iskoristiti. PIK je također više puta posjetio na teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine koji su zagarantovani Dejtonskim sporazumom, podsjetio je Insko. Predsjednik Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić danas je na konferenciji za novinare izjavio da SDP neće ući u koaliciju sa SDA i HDZ-om Bosne i Hercegovine, članovima vladajuće koalicije koju je napustila Demokratska fronta. SDP opozicija je, tako ćemo se ponašati, nećemo biti zamjena DF-u. Istovremeno se ne može načuditi podaničkom odnosu SDA prema HDZ-u, pri čemu jedan dio federacije kao da su prekrižili. Kao rješenje za nastalu krizu u vladi Federacije Bosne i Hercegovine predlaže vanredne izbore. U okviru zvanične posjete Bosni i Hercegovini predsjednik Palestinskog nacionalnog vijeća Salem Alzanon danas je u Sarajevu održao sastanak sa članovima kolegija predstavničkog i Doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Na sastanku je razgovarano o stanju na Bliskom istoku, o situaciji u Bosni i Hercegovini te o bilateralnim odnosima dvaju parlamenata. Predsjedavajući predstavničkog Doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović izrazio uvjerenje da će posjeta na ovako visokom nivou produbiti i ojačati dobre i prijateljske odnose Palestine Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Doma naroda Bariša Čolak uvjeren je da parlamenti mogu doprinijeti boljim odnosima zemalja. Vjerujem da ćemo učiniti sve sa naše strane, koliko je to u našoj moći, da se ovaj palestinsko-izraelski sukob što je prije moguće riješi na miran i pravedan način, rekao je Čolak. U tom pogledu Salem Alzanon je kazao da Palestina odbija teror i poziva da se mirnim putem rješavaju problemi. Delegacija Palestinskog nacionalnog vijeća upoznata je u koracima koje Bosna i Hercegovina čini na putu ka Evropskoj uniji. Čestitam vam na snažnim i stabilnim koracima koje ste preuzeli da vaša zemlja što prije pristupi Evropskoj uniji. Također čestitam vam na četverogodišnjem predsjedavanju Savjetom Evrope, kazao je Alzanon. Za korisnike Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Republike Srpske od danas počinje isplata penzija za maj. Prosječna majska penzija je 342 marke i predstavlja 41,02% prosječne plate u Republici Srpskoj. Najniža za minimalan staž od 15 godina je 174 marke, a najviša penzija je 1792 marke. U Republici Srpskoj prosječna penzija za puni staž osiguranja je 497 maraka, što je 59,62% prosječne plate u Republici Srpskoj. Za isplatu penzije za maj potrebno je 81,3 miliona konvertibilnih maraka u neto iznosu, odnosno 82,5 miliona maraka u bruto iznosu. Pratite BDC vijesti. U nastavku donosimo. Usvojena odluka o dodjeli stipendija, bit će svi kontrolisani. Stipa i policija Brčko distrikta slobode lišili 4 lica u akciji Jezero. U Brčkom igrana pozorišna predstava Odbrana Sokratova. Vlada distrikta jutros je usvojila odluku o načinu i kriterijima dodjele stipendija redovnim studentima distrikta.
Uskoro slijedi i raspisivanje javnog poziva. Stipendije će dobiti studenti koji imaju prebivalište u distriktu. Kriteriji koje moraju ispunjavati je socijalno-ekonomski status, prosjek ocjena i nivo godine studija. Vrši se bodovanje i shodno osvojenim bodovima napravit će se jedinstvena rang lista. Ukupno će se dodijeliti 170 stipendija. Od toga je jutros na vladi promijenjena struktura stipendija deficitarna kadrova, tako da će podijeliti 48 stipendija studentima deficitarnih struka druge i starijih godina, 4 stipendije studentima prve godine studija koji su proglašeni učenicima generacija, bili su u školskoj 2013-2014. godini. 13 stipendija će biti dodijeljeno studentima prve godine koji su za vrijeme srednjoškolskog obrazovanja imali prosjek ocjena 5,0. U odnosu na raniji period uvedena je novina, a po kojoj će po jednu stipendiju dobiti student sa posebnim potrebama i student nacionalnih manjina. Na prijedlog vlade došlo je do izmjena i u deficitarnim strukama, tako da će se u ovu vrstu ubrajati i inženjeri građevine i geodezije, koji će za ovu godinu dobiti po 4 stipendije. Javni poziv za dodjelu bit će otvoren narednih dana. No, sistem stipendiranja nije dobar, ne barata se tačnim statistikama, a na godišnjem nivou izdvaja se oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Priča kruže i da stipendije dobijaju studenti koji nisu Brčaci, te da postoje i oni čije studiranje traje mnogo godina. Ono što nedostaje jeste jedan sistematičan pristup u smislu adekvatne kontrole i praćenja studenata koji dobijaju stipendije. To smo se dogovorili da još na neki način isprovjeravamo, jer su uvjeti za stipendiranje vrlo liberalni. Naime, postoji izvjesna vjerojatnost da određeni broj ljudi se ciljano prijavljuje u Brčko distrikt da bi ostvario stipendije. Oko 500 studenata dobija stipendije, a ako se to gleda statistički, onda to znači da 1/4 Brčaka studira, dodaje gradonačelnik. Domić je dao zadaću Direkciji za financije i Odjeljenju za obrazovanje koji će detaljnije ispitati sve korisnike stipendija. Za ovogodišnje stipendije predviđeno je 340.000 konvertibilnih maraka. Službenici Državne agencije za istrage i zaštitu su zajedno sa službenicima policije Brčko distrikta realizovali operativnu akciju Jezero. Na osnovu naredbe postupajućeg tužioca tužilaštva Brčko distrikta slobode su lišena 4 lica zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo trgovina ljudima. Još jedno lice se dovodi u vezu sa izvršenjem krivičnog djela vanbračna zajednica sa mlađim maloljetnikom. Lica lišena slobode su privedena u službene prostorije SIPE u Tuzli i policije Brčko distrikta, gdje će se nad njima izvršiti kriminalistička obrada. Po završetku obrade postupajući tužilac tužilaštva Brčko distrikta će odlučiti o eventualnom određivanju pritvora za ova lica. A Pero Lakić, 62-godišnjak iz Prijedora kojeg je tužilaštvo Brčko distrikta optužilo da je utajio gotovo 1 000 000 maraka poreskih prihoda distrikta, osuđen je od strane Osnovnog suda u ovom gradu na kaznu zatvora u trajanju od 1 godine. Lakić je kao zastupnik preduzeća Agrounija d.o.o. Brčko nepravosnažno osuđen zbog utaje poreza na promet proizvoda i usluga izvršene 2004. i 2005. godine, za koje je zajedno sa direktorom ovog preduzeća optužen prije 2 godine. Tužilaštvo Brčko distrikta je tada nakon opsežne istrage Peri Lakiću i Dušku Škoriću stavilo na teret da su uvezli veću količinu pšenice i elektroopreme ukupne vrijednosti oko 9 miliona maraka koje su prodavali za gotov novac. Oni su u zajedničkoj namjeri da izbjegnu plaćanje poreza na promet proizvoda davali lažne izjave o izlasku robe, dok kompletan uvoz za 2005. i veći dio uvoza iz 2004. godine nisu uopće prikazali, navedeno je u optužnici. Oni su optuženi da su na taj način, dajući lažne podatke, izbjegli plaćanje poreske obaveze Brčko distriktu u ukupnom iznosu od 874.572 marke. Presuda Lakiću može se pobijati žalbom apelacionom sudu, dok se s druge strane postupak protiv optuženog Duška Škorića nastavlja izvođenjem dokaza optužbe i odbrane pred Osnovnim sudom. Islamska država tvrdi da je od koalicije libijskih milicija Libijska zora preuzela potpunu kontrolu nad Sirtom, saopćila je američka obavještajna grupa SITE. Osim toga, kako se navodi, teroristi su u Sirtu osvojili i nuklearnu elektranu.
Teroristička grupa objavila je fotografije koje prikazuju borce Islamske države koji su učestvovali u sukobima, kako sjede na gomilama teškog naoružanja, pretražuje elektranu i grad kao i tijelo ubijenih pripadnika Libijske zore, navodi se u saopćenju. Kada je Islamska država kraj maja zauzela aerodrom kod Sirta, libijska vlada koju priznaje međunarodna zajednica pozvala je svijet za pomoć u borbi protiv te ekstremističke grupe i upozorila da postoji opasnost da ona zauzme naftna polja blizu Sirta. Prema zvaničnicima u Tripoliju, Islamska država se povezala sa pristalicama bivšeg režima Muamera Gaddafija koji pomažu u zauzimanju dijelova oblasti Sirta gdje se nalaze naftna polja. Još svjetskih aktualnosti u nastavku. Ruski predsjednik Vladimir Putin doputovao je danas u Milano gdje se na izložbi Expo sreo sa italijanskim premijerom Mateom Rencijem. Rusija i Italija stoje na istoj strani kada se radi o rješavanju svjetskih problema, izjavio danas italijanski premijer Mateo Renci na otvaranju ruskog dana na svjetskoj izložbi Expo 2015 u Milano. On je izrazio uvjerenost da će tradicionalno jaki odnosi dvije zemlje biti osnov za jačanje partnerstva i pomenuje veliki međunarodni događaj koji će biti održan 2018. godine u Rusiji, svjetsko fudbalsko prvenstvo. Putin je na ceremoniji otvaranja izjavio da su Rusija i Italija važni partneri koji poštuju međusobne interese. On je istakao da je Rusija bila jedna od prvih zemalja koje su podržale italijansku kandidaturu za domaćina svjetske izložbe. Ruski predsjednik sastaće se i sa papom Franjom u Vatikanu i italijanskim predsjednikom Sergio Mattarellom u Rimu. 5 osoba je poginula, 10 ih je prebačeno u bolnicu u novoj eksploziji koja se jutros dogodila u zapaljenom skladištu goriva u blizini Kijeva. Prema riječima očevidaca, eksplozija se dogodila u 5 sati 30 minuta i nekoliko desetina vatrogasnih ekipa gase vatru. Požar je teško kontrolisati jer su cisterne smještene jedna do druge. Prije dva dana izbio je požar na oko 30 km od Kijeva. Do jutros je eksplodiralo najmanje 16 cisterni. Posmrtni ostaci 44 žrtve pada aviona kompanije Germanwings na francuskim Alpima stigli su u njemački grad Düsseldorf, odakle će biti predati porodicama. Kompanija Lufthansa, u čijem sastavu postoji Germanwings, poslala je sinoć kovčege teretnim avionom iz francuskog grada Marseja, dok će ostaci preostalih žrtava biti prebačeni u narednih nekoliko sedmica. Prebacivanje jednog broja tijela odgođeno je prošle sedmice zbog grešaka na umrlicama u Francuskoj. Istražioci vjeruju da je kopilot Andreas Slubic, koji je patio od depresije, namjerno oborio avione Airbus A320 na Alpe 24. marta, tokom leta od Barcelone ka Düsseldorfu, kada je poginulo svih 150 putnika i članova posade. Američka administracija priprema plan da postavi novu vojnu bazu u iračkoj provinciji Anbar i pošalje nekoliko stotina dodatnih vojnih instruktora i savjetnika kako bi ojačala iračke snage koje se bore protiv džihadista Islamske države. Predsjednik Barack Obama mogao bi, pozivajući se na neimenovanog zvaničnika, da da konačno odobrenje o povećanju američkog vojnog kontingenta u Iraku. Taj izvor je izrazio nadu da bi skromno povećanje američkog prisustva u Iraku moglo da pomogne iračkim snagama da izvedu kontranapadi od džihadista povrate grad Ramadi. Američke države u Iraku trenutno imaju 3100 ljudi koji su savjetnici angažirani na obuci iračkih oružanih snaga, a mnogi kritičari smatraju da je taj broj daleko manji od potrebnog da bi se izmijenio tok borbi. Očekuje se da će Obama i dalje biti dosljedan u odluci da se američki vojnici u Iraku ne uključuju u borbe na terenu čak ni blizu linija fronta, rekli su neimenovani izvori. U narednim minutama smo u svijetu kulture. Serijal pozorišnih predstava u sklopu kulturno-zabavne manifestacije u susret proljeću započeo je predstavom Odbrana Sokratova. Monodrama Odbrana Sokratova izvedena je u adaptaciji pozorišnog i TV glumca Šerifa Aljića. Dijelo Odbrana Sokratova napisao je grčki filozof Platon, koji se smatra Sokratovim najodanijim učenikom. Upravo tako, upravo kao da je juče pisan, što se kaže, a pisan je prije 400 godina prije Krista. Zaista interesantno, čovjek je osuđen zato što je oklevetan, bukvalno izmišljena je nekakva priča da ne vjeruje u bogove. Istina, on spominje drugoga boga i drugo nešto drugačije vjeruje, ali u suštini on je dokazao da je ta optužnica protivriječna, u stvari da je on osuđen na smrt, je li jasno, ona koja je izvršena kasnije, je li ona smrtna presuda pijenjem otrova. Premijera predstave izvedena je u Mostaru 2013. godine na danima Matice Hrvatske. Primljena je jako dobro od strane publike, tako da je ponovljena. Pošto se radi o ozbiljnom dramskom i autorskom projektu, izvedba ove monodrame zahtjeva mnogo vježbe. Samih proboja nisam imao baš puno, ali sam puno razmišljao o tome.
Znači, puno sam čitao i drugih dijaloga, ne samo ovu Sokratovu odbranu, odnosno apologiju, tako se zove, ali ta jedina se može izvesti kao monodrama, inače ove druge zahtijevaju više lica. Aljić smatra da pozorišna umjetnost može utjecati na nivo razmišljanja običnog građanina, mada je sve manje onih koji to shvataju na ozbiljan način. Invalidne osobe o stanju u distriktu Brčko. BDC, izjava dana. Krajnje je vrijeme da riješe ta naša pitanja. Više nema odugovlačenje da nas vuku za nos i da prodaju neke lažne. E, ovo je slika stanja da invalidi u Brčko distrikti najlošije prolaze i to je najgori primjer u državi. Ako želimo to da ispravimo, da ostavimo dobar primjer, pa hajde ljudi, potaknite se, položite ovaj ispit konačno. Mada je za vas to neki ugur, teško vam pada, ali tu lekciju nije komplikovano naučiti, samo se zainteresujte i potrudite i popravite tu ocjenu iz tog gradiva iz kojeg ste ponavljali. U BDC vijestima toliko. Hvala vam na povjerenju. Prijatno večer.